Dobro poznatim riječima, dragi moj sine, dušo moja, dragi naš Davide, dušo naša, Davor Dragičević i večeras je počeo svoje obraćanje na Trgu Krajine, gdje zajedno sa grupom Pravda za Davida neumorno traži istinu za ubistvo sina, a onda je svoje obraćanje uputio tužilaštvu. Izuzeli ste predmet iz tužilaštva, pa ga proslijedili specijalnom tužilaštvu, Bajiću, pa ga opet vratili u tužilaštvo. Očigledno, ne znate šta ćete sa predmetom, a ne smijete reći ko je saučesnik, egzekutor, skrivač dokaza i ubica Davida Dragičevića. Ne morate, zločinci ubice, reći to. Davor Dragičević, otac Davida Dragičevića, ubrzo. Grupa Pravda za Davida je budućnost ovoga društva, a sve loše će ubrzo biti prošlost, poručio je Davor, te se sarkastično osvrnuo i na nedavnu izjavu predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika o raspisivanju novčane nagrade od 500.000 maraka za saznanja o Davidovom ubistvu. Ja, Davor Dragičević, sad nudim nagradu od 1.000.000 maraka, 500.000 da vratimo Miloradu Dodiku. A 500.000 za zakladu Pravda za Davida. Pa ćemo vidjeti šta će biti. Aj podićemo nagradu. Ima solo šalje pare, šta vas briga. I ostali. Samo gledate u pare. A o eventualnoj posebnoj sjednici o slučaju ubistva njegovog sina, koju ponovo traže poslanici opozicije, Davor kaže: bude li sjednica gdje ću govoriti ja i majka Suzana? Očekujem da govorim prvi i da se završi sjednica. Nema potrebe da niko poslije nešto govori. To će biti kraj i Narodne skupštine i sjednice. Ali hoću da svi i saučesnici ubice sjede na toj sjednici. Da ja pogledam u oči i da im kažem ko su i šta su. A oni vrlo dobro znaju. Predsjedniče, bili su sa mnom i sa grupom Pravdom za Davida kod tebe u palati predsjednika. 17.4. A ti dobro znaš ko je bio. I večerašnje okupljanje na Trgu Krajine završeno uz pjesmu Klinac iz geta, koju su zajedno sa Davorom i članovima grupe Pravda za Davida u glas pjevali brojni građani koji, uprkos vrućinama, ne odustaju i dolaze cijelo ljeto u centar grada i daju podršku Davoru Dragičeviću da istraju borbi za istinu i pravdu.